Stabilizacija sistema će zavisiti pre svega od same konfiguracije terena. Grad Novi Sad i sva prigradska naselja koja se nalaze na bačkoj strani grada, mi očekujemo da će biti stabilizovana između 19 i 20 časova. Sa Sremom je situacija drugačija zbog brdovite prirode terena, tamo nije moguće na jednom podići pritiske vode u cevima, tako da će niži delovi Srema dobiti vodu oko 22, a kompletna stabilizacija vodosnabdevanja koja uključuje i više delove naselja na sremskoj strani, mi očekujemo da će se desiti najkasnije do ponoći.